perché è uguale, non è?
Malo, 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 malo. E, bravo. Ti se slikaj! Ajde se slikaj!
Bravo. Oni samo mi znaju. Oni ne nebo mogu. Čuči se od dole sve. Da, znao, ja. Ali sad... Bravo. Bravo. E, zapusti peču. Ajde, to čekaj si sve te. Ajde, Vesna, vas dvoje, Vesna. Vesna, tetka, Amande. Ajde, nema plakanja. Evo da plašiš pa ne odrazi. Raspadat će tete švi. Ajde, deka, tako si, bre. Ajde, deka, tako si, bre.
Ajde, idemo.